Visok vazdušni pritisak i dalje će tokom dana uslovljavati u većem delu zemlje maglovito vreme, a pretežno sunčano biće na planinama i u Timočkoj krajini, temperatura do 12 stepeni. U našoj zemlji danas maglovito i tmurno, na planinama i u Timočkoj krajini preovlađivaće sunčano. Vetar slab na istoku, povremeno umeren, severozapadni. Najviša dnevna temperatura od 2 do 8 stepeni, u Timočkoj krajini oko 12 stepeni.